I još malo o izborima i BH apsurdima. Zbog prijetnje kandidatu iz suprotne stranke da će proći kao Gadafi, Vojna Pavlovića Cik je prije 4 godine skinuo sa izborne liste. Na istu prijetnju Bakira Izetbegovića Miloradu Dodiku ni nakon mjesec dana Centralna izborna komisija ni riječi. Neđo neće pobjediti nikad više. Iako pobjedi, eto nas Šešeljovih radikala odmah drugi dan pred opštinu. Smijenit ćemo ga ako treba, kao što su oni Gadafija smijenili. Ove riječi izgovorene protiv kandidata suprotne stranke na lokalnim izborima 2012. koštale su Vojna Pavlovića odborničkog mjesta u Skupštini Bratunca. Gotovo ekspresno Centralna izborna komisija poništila je njegovu kandidaturu, kaznila i njega i stranku čiji je bio kandidat. 4 godine poslije u izbornoj kampanji, a na dan referenduma o Danu Republike, sličnu prijetnu predsjedniku Srpske Miloradu Dodiku uputio je bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović. Gledali smo kako Saddam Hussein, Gaddafi i Milošević prkose i kako to izgleda. Definitivno se ne možete odnositi na ovakav način prema SAD-u, Evropskoj uniji, Venecijanskoj komisiji, Ustavnom sudu, OHR-u, PIK-u, a da to nema svoje posljedice. Ni tokom izborne kampanje, ni poslije izbora, ali ni gotovo mjesec dana nakon ovakve izjave, ni CIK, ali ni druge BH institucije nisu osudile, a kamoli na neki način kaznile Izetbegovića. CIK je apsolutno pod kontrolom i u to vrijeme i uvijek dok je god vaka Bosna i Hercegovina pod kontrolom Izetbegovića politike. Kad kažem Izetbegovića, mislim u nastavku od Alije Izetbegovića pa do Bakira. Podsjetimo, Izetbegovićeva prijetnja i poređenje Dodika sa Gadafijem, Sadamom Huseinom i Miloševićem na dan referenduma uzbudila je strasti u regionu. Zbog svega se oglasio i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Po njegovom mišljenju da uradi, protiv Gadafija su okrenuli stanovnike Libije. Šta bi trebalo da se desi da bi stanovnici Republike Srpske to učinili svom legitimno izabranom predsjedniku? Dodik se koristi demokratskim principom da ostvari svoje ideje, koje sredstvo bi Izetbegović koristio da ostvari svoj naum o ubistvu jednog predsjednika. Nakon takvih prijetnji, predsjednik Dodik priznao je da se u Sarajevu ne osjeća sigurno, očekujući da reaguju bezbjednosne agencije BiH. Sve je to samo još jedan dokaz da i CIK, ali i ostale BiH institucije djeluju po dvostrukim maršinima, ističe Pavlović. To govori da oni koji voli Republiku Srpsku moraju obavezno da budu kažnjeni ili moraju da budu po njegovoj izjavi uklonjeni kao Gadafi, a oni koji mrze Republiku Srpsku bit će nagrađeni od strane institucija kojim direktno komanduje politika Bakira Izetbegovića. Zbog toga, smatra Pavlović, predstavnici srpskog naroda u Sarajevu moraju biti jedinstveni u odbrani institucije predsjednika. Prijetnja i osporavanje legitimiteta predsjednika Srpske napad je na srpski narod, kategoričan je Pavlović.